Pošta Srbije nudi savremeno i praktično rešenje za brzu, laku i pametnu isporuku 24 sata, 7 dana u nedelji. Poštin paketomat dostupan je na 68 frekventnih lokacija u 34 grada u Srbiji. U planu je širenje mreže. Prvi paketomat postavljen je u Pirotu kod ulaza u glavnu poštu u ulici Srpskih vladara 68. Na paketomatu mogu se isporučiti pošiljke za koje je unapred plaćena poštarina na zahtev pošiljaoca prilikom adresovanja i predaje pošiljke na šal šalteru pošte ili prilikom preuzimanja pošiljke od dostavljača. Druga mogućnost je da primalac preusmeri pošiljku na paketomat pozitivnim odgovorom, SMS porukom ili preko Vibera. Pošta će tada dati podatke sa listom paketomata u Srbiji. Podaci potrebni za preuzimanje pošiljke šalju se na mobilni telefon, a preuzimanje je lako, saopštavaju iz pošte Srbije. Primalac dobija poruku da ga u paketomatu čeka pošiljka odlazi do paketomata i korišćenjem aplikacije ili pozivom otključava ga i preuzima pošiljku. Dodatne informacije dostupne su na sajtu Pošte Srbije.